Nekadašnja stanica javne bezbjednosti Istočno Novo Sarajevo dobila je niži rang i sada je policijska stanica, što automatski znači manji broj policajaca. Sada na ulicama Istočnog Novog Sarajeva i Istočne Lidže ima samo 28 uniformisanih policajaca. To u praksi znači da samo jedna kompletna policijska patrola brine o bezbjednosti 30.000 građana koji žive na području ove dvije opštine, na kojima je u protekloj godini, ali i u prva tri mjeseca ove, zabilježen najveći broj krivičnih djela. Bezbjednostnu situaciju usložnjava i podatak da ove opštine najvećim dijelom graniče sa kantonom Sarajevo, a poznato je da su kriminalci dobro uvezani i da za svoje poslove koriste sve pogodnosti koje im pruža međuentitetska granica. Ovaj problem je moguće riješiti na dva načina, da se formira policijska stanica Istočna Ilidža, ostavljajući policijsku stanicu Istočno Novo Sarajevo, jer je opština Istočna Ilidža jedina opština u Republici Srpskoj koja nema svoju policijsku stanicu. Drugi način da se riješi ovaj problem jeste da se policijska stanica Istočno Novo Sarajevo vrati u stanicu javne bezbijednosti. Novom sistematizacijom predviđeno je da se veći broj policajaca angažuje na poslovima obezbeđenja objekata i ličnosti, vjerovatno kada u funkciji bude čuvena zgrada za smještaj srpskih kadrova i zajedničkih institucija BiH, za koju je vlada Srpske izdvojila 26 miliona maraka. Za SDS je to neprihvatljivo. Nas u ovom momentu ne interesuje na koji način će biti organizovan centar javne bezbijednosti. Nas prije svega interesuje u kategorizacije policijskih stanica, odnosno prisustvo policije na području ove dvije opštine, odnosno kompletnog centra. Božović je, komentarišući najave o preseljenju sjedišta centra javne bezbjednosti iz Pala u Istočno Novo Sarajevo, istakao da je najmanje bitno gdje će sjediti administracija. Ako o tome budu odlučivale lokalne zajednice, lako ćemo se dogovoriti, ali se bojim da je ovo pokušaj da se u javnosti pokuša prikazati navodni razdor između dva dijela grada Istočno Sarajevo, tvrdi Božović.